Pa ja sa uživanjem pratim ovaj što radi naš predsjednik i zaista on radi 25 sati, ali ono što je ključno pitanje, on čovjek radi nešto što prvo mu nije opis radnog mjesta i nije to njegovo da radi. To je ono. Znači ovdje se pravi jedan sistem, a svi žele da izađu iz tog sistema. Znači, ključno pitanje za jedno društvo, da li treba da radi svak ono zašto je zadužen u podeli rada. Dobra organizacija funkcioniše tako da svaka tačka radi ono što treba da radi, a ono se sublimira kao jedan fantastičan efekat. Ovdje kod nas, u našem političkom životu, stvari se predstavljaju tako da postoje ljudi koji sve mogu da rade i sve najbolje rade i možda oni to možda i rade. Znači, imate predsjednika koji sve radi, nabavlja respiratore, intubira, porađa, nema šta ne radi. I to možda neko kaže, to je savršeno, baš se čovjek i trudi, i muči, i on čovjek i zna. Ja mislim da Vučić zna šta radi i da on to radi ne zbog da bi ubedio mene, nego da bi ubedio druge. I to vjerojatno uspješno radi. Ali sistem ne radi. Sistem mora da ima takvu podelu rada, nadležnosti, procedura, da kad je desio požar, ne trčim ja da ga gasim. Senzor javlja da je požar. Ne ja na noć, da li gori negdje. Ne, ne. Senzor kaže i senzor automatski uključuje pumpe i ovo sve gasa. E, nažalost, ovo se sve radi ručno i radi se na ho ruk i radi se koliko je ko i tako. I to nije dobro, jer ne može da je ne znam ko na čelu države. Da je Einstein, da ne znam ko, ne može. Prosto, mi moramo se naučiti da mora da postoji sistem koji čoveka stavlja u jednu funkcionalnu proceduru. Ja vam mogu navesti hiljade primjera, ali uzet ću samo jedan. Vi imate sistem. Sistem je rimska carevina. Ona je osvojila svijet. Suština rimske ekspanzije je organizacija rimske legije. To je 4.500 ljudi. 4.500 ljudi zauzima odavde do Sirije. Kakav je svako od njih pojedinačno? Kad bi neki Srbin, Sirijac, German sreo rimskog vojnika samo, on može da mu čupa uši. Germani su veći, jači, ovo ono. Srbi su talentovani, nije baš to Srba ni bilo. Pojedinačno čovjek na čovjeka je jedno. Sistem na osnovstvo sistema, to je rimska legija. Znači, mi moramo razvijati jedan sistem u kome postoji organizacija koja maksimizira efekte sistema. Zašto oni imaju proizvodnju? Zašto ona ima tamo proizvodnju 100.000 dolara na hektara, a ovaj nema ni 5? Ja se bavim takvim stvarima. Nažalost, mi volimo poetiku individualnog jahača, da neko sam sve radi.